13 osoba u trosatnoj predstavi, a svaki od njih ima živopisno iscrtanu sudbinu, intimnu tragediju određujući prošlost i moguću neslućenu budućnost. Nova premijera u zagrebačkom kazalištu Gavela, odakle nam se javlja naš Krešo Volarević. Tako je, Tracy Letts napisao je dramu i osvojio Pulitzerovu nagradu, redateljica Slađana Kilibarda postavila je komad, a glumačka postava Kolovoza u okrugu Osage priča se ostavila je publiku bez daha. Gospođo Šovagović Despot, dobar dan. Dobar dan i vašim gledateljima. Čitao sam kritike. Kažu kritičari da ste ostvarili ulogu života. Je li to pretjerivanje? Znam da je nezahvalno govoriti o sebi, ali pišu o izvedbi snažnog karaktera, energije koju je nemoguće obuzdati, nečemu što traje 3 sata, ali je toliko dinamično da prođe u hipu. Pa s ovim nemoguće obuzdati, to bih se složila. A s ovim drugim navodima koje ste naveli, to neka kažu drugi, međutim nije kritika ono što je u ovom slučaju baš najmjerodavnije. Mislim da je tu reakcija publike i na predpremijeri i na premijeri i na reprizi koju smo jučer odigrali zaista pokazala da se radi o jednom poslu koji je vrlo dobro primljen i sa kojim su se ljudi evo poistovjetili i s užitkom gledali. Tako da mislim da je taj sud publike ono što nama glumcima je u ovom času ipak najvažnije. Znamo da nema izvrsnosti bez snažne inspiracije. Što vas je tako jako dotaknulo u drami Tracy Letts? Moram priznati da me snažno dotaknulo, da me snažno dotaknula sama ta drama, jer držim da je riječ o zbilja značajnom i pa čak bi se usudila reći i velikom dijelu koje je napisao naš kolega glumac. On je naime ne samo dramatičar, već i glumac i dapače dolazi iz jedne umjetničke obitelji u kojoj je bilo i glumaca i pisaca i na neki način je taj svijet te obitelji Vestom kojim se on bavi blizak i nama koji smo i sami umjetnici. To s jedne strane, a s druge strane inspirirale su me moje 3 kćeri, od kojih je jedna ovdje s nama, Barbara, odnosno Bojana, Nela Kočiš i Antonija Stanišić. Mislim da imam sjajne 3 kćeri koje bi svaka mama htjela, mogla poželjeti. Iako je, hvala na razgovor, iako je jedna od kćeri zaradila i masnicu na probama. Bojana, dobar dan. Dobar dan. Ne jednu, više njih. Više. Zasluženo. Je li to poruka koju ova predstava, koja je ozbiljna drama, ali drama u kojoj se gledateljstvo, rekli ste gledatelji, cijelo vrijeme smiju jer je prepuna crnog humora, je li to i poruka? Poruka o destrukciji današnjice, o obiteljima koje su disfunkcionalne ili je riječ o nečem drugom? Pa ja bih rekla kao prvo da sam sigurna u to kako će se publika s nama smijati do zadnjeg trenutka, kao što ste rekli, da bi onda taj preobrat bio jedan udarac u pleksus koji otvara oči u smislu da probleme ne treba i da nitko ne želi u stvari probleme gurati pod tepih. Jedna sjajna ekipa glumaca, nas 13 na sceni, predvođeni prvom violinom Anjom Šovagović, koja je bila meni osobno, evo, imam prilike reći to, ovoga, velika inspiracija. Evo, ja sam od 97. u ovom kazalištu i nisam imala prilike raditi, tako da bila je stvarno, pa mi smo scenu tuče, što ću vam reći, napravili u roku od 3 minute. Ovoga, i mislim da to onda... Nemojmo. Ne u ovom terminu. Nek to bude iznenađenje za sve one koji će doći u Gavelu. I ja bih samo rekla publici, nemojte se bojati kad čujete da je nešto drama, jer zaista smijemo se ne samo u publici, nego i mi na sceni jedni drugima do zadnjih sekundi predstave. I u jednoj rečenici, što bi se svaki gledatelj nakon pljeska, izlaska iz kazališta mogao zapitati ako se usudi kopati? Pa koliko je iskren ili ne, i da u stvari zaista iskrenost jedino može riješiti određene probleme, da se onda obitelj skuplja i iznalazi kako prevazići te probleme. Ljepši kraj ovog javljanja nismo mogli poželjeti. Hvala vam na razgovoru. Ne treba dodati ništa drugo nego dođite u Gavelu, sve ste čuli.
Hvala Krešo, tebi i tvojim gošćama i svakako poštovani gledatelji, ne bojte se, odlična je predstava i naravno i za vas imamo karte za predstavu. Tko točno odgovori na pitanje tko je autor teksta i koju je nagradu osvojio, dobiva dvije karte za predstavu. Naravno odgovorite na našem Facebooku.